U prvih šest emisija muzičkog serijala Ja mogu sve upoznavali smo vokalne i plesne mogućnosti takmičara, pratili njihov napredak i navijali za svoje favorite. Članovi žirija su ih savjetovali, kritikovali, hvalili i ocenjivali, a od naredne emisije imaće još veću odgovornost. Završeno je kompletiranje mentorskih timova. Rambo je mentor grupe koju čine Beti Đorđević, Kristina i Mira i Mira i Bole. Danica predvodi Boška Dudvarskog, grupu Do posljednjeg daha i Pahuljice. Kod Žiki su bend i vokali, Teodora Stanković i Sara i Boris. Ja mislim da to bit će jedan novi dah i jedan novi start za ovu emisiju. Biće možda negdje i meni malo teže, da ipak moram da ocenjujem svojih kolega, članova žirije. I normalno i oni ocenjuju te numere koji idu dalje, ali u kojem numere oni učestvuju, ocenjujemo sve mi, osim tog člana žirije koji učestvuju u tima numerama. Svi učesnici će sa svojim mentorima nastupati već sljedeće nedelje. Predstoje ozbiljne pripreme, a kako će se snaći takmičari, ali i Danica, Žika i Rambo, ostaje da se vidi. Boga mi, sad ću da budem jako strog i dajem ocene apsolutno koje što zaslužuje.